U napadu ukrajinskih dronova na Voronjež povređena je maloletna devojčica kojoj je lekarska pomoć ukazana na licu mesta, napisao je guverner Aleksandar Gusev na svom Telegram kanalu. Gusev je rekao da je više od 30 stanova u zgradama Voronježa oštećeno u noćnom napadu dronova ukrajinskih oružanih snaga. Prema preliminarnim podacima, oštećeno je 35 stanova u 3 desetospratnice u ulici Tepličnaja, navodi se u objavi. Prema rečima naših kolega iz Ministarstva za vanredne situacije, detetu je bila potrebna lekarska pomoć nakon što su u stan pali fragmenti oborenog drona. Devojčica, rođena 2013. godine, zadobila je posekotine ruku, nogu i vrata, naveo je on. On je napomenuo da će lekari kasnije ponovo posjetiti ovu porodicu kako bi se uverili da nema drugih posljedica. On je naveo da nadležni nastavljaju uviđaj od vrata do vrata radi procjene materijalne štete. Nakon napada dronom u toj oblasti je proglašeno vanredno stanje, preneli su mediji.